poznat nam je hadis, kazali smo petkom, je i sunnet i lijepo da insan se i okupa i namiriše i da ode spreman u džamiju, da porani koliko je to moguće. Govorili smo o tome na ranijim našim druženjima. Preskakanje u safu, ima jedan drugi hadis također poznat, bilježi ga imam Nesai, da je jedne prilike jedan čovjek došao u džamiju za vrijeme džuma namaza i počeo da preskače preko vratova drugih ashaba. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao: "Ijlis faqad azeite." Sjedi. Sjedi jer zaista si uznemirio ostale koji sjede u džamiji. Pokuđeno je, braćo i sestre. Ne možemo reći da je čovjeku pokvarena džuma, ali pokuđeno. I nije ni malo lijepo djelo da neko dođe zadnji na vrata i da prelazi preko drugih ljudi. Kaže se kod učenjaka hanefijskog mezheba, osim ukoliko je dozvoljeno, samo ukoliko postoji mjesta na početku, negdje postoji mjesto, pa da bi došao da popuni to mjesto, priđe između drugih dvojice insana. Ali u pravilu trebalo bi uvijek da se popunjavaju safovi sprijeda i onda da ovo što dođe, oni koji dođu kasnije, da popune safove kasnije. Ovdje nas Muhammed a.s. uči jednoj velikoj lekciji. Da je smisao džume da se zapravo i fizički i formalno, a i u našim dušama, osjeti jedinstvo muslimana. Da se osjeti jedinstvo njihovog cilja. Da se osjeti da su oni braća Allaha uzvišenog radi. Da se osjeti da jedan drugog ne preskaču ni u džami ni izvan džami. I to je, braćo i sestre, ono što mi je prevažna lekcija iz ovoga hadisa. U vremenu kada imamo mnogo dušmana oko sebe koji ne kriju planove, mi moramo da naučimo ovaj hadis da živimo u svome životu. U smislu da nemamo pravo i ne da nam naša vjera da preskačemo ljude koji žive s nama. Ne samo u džami, to je pokuđeno, kazali smo, nije lijepo, nije od sunneta. Ovaj nas također hadis uči koliko je naša vjera plementa, veličanstvena, koliko insistira islam, zagovara na redu, na harmoniji, na pravilima, na lijepom ponašanju, na čuvanju nečijeg digniteta, na čuvanju nečije časti, na poštovanju nečijeg prava, prolaza, puta i tako dalje. Ali nas ovaj hadis također uči da preskakati braću znači izložiti se i udaljiti, izložiti se mogućnosti i udaljiti se od prilike da ti Allah oprosti grijeh, jel tako? Da. Jer gledajte, ovdje kaže uzvišeni, kaže ovdje Muhammed a.s. Tako je Fatih. Kaže Muhammed a.s. ko uradi, okupa se, namirše se. Navodi nekoliko stvari. Ode u džamiju i ne uznemiri brata. Onda mu Allah, i sluša imama, dakle pet stvari nabraja. Allah mu prašta što je između dvije džume bilo. Ali o čemu se radi, šta je bitno? Nije poslanik a.s. ništa od ovog preskočio. Svaki od ovih elemenata je važan. Kao da nam hoće kazati, ako uradite jednu, ne uradite drugu, onda ste opet umanjili šansu da vam Allah oprosti grijehe u toj sedmici. Sve je bitno. I tvoj odnos prema čistoći, i odnos prema tvome, i prema tvojoj džami, i prema namazu, ali i odnos prema tvome bratu. Sve je važno. Ali braću, ovdje imam Buharija, stavlja naglasak na ovu, zato nekoliko stvari hoću s vama da podijelim. Jel imamo mi u svakodnevnom životu, pored preskakanja u džamijama, to smo viđali sigurno, jel da nikad niste imali neko poštovanje prema ljudima koji dođu u zadnje, ulaze u prvi saf, jel tako? Ne možeš osjetiti poštovanje, jer nije u redu. Onaj hadžija dođe 20 minuta prije i on zna da je vrijednost prvog safa u stvari da budeš na usluzi imamu. I govorili smo o tome više puta. Prvi saf nije samo formalno doći u prvi saf, nego znači biti na usluzi imamu svome učitelju, pohizmeti, tu radi što se može uraditi. To je prvi saf, braćo i sestre. Pa svaka institucija, svaka organizacija uvijek ima takozvani prvi ešalon ljudi, jel tako? Jeste čuli za to? Kad se kaže to je prvi ešalon u nekoj organizaciji, to su najodgovorniji ljudi, to su ljudi koji su najviše dali za tu ideju, to su ljudi koji su najviše učinili da ta neka ideja, organizacija, bilo šta, da funkcioniše. To je prvi saf u džamijama. To su ljudi koji vode taj džemat. To su ljudi koji ih izmete u tom mešidu. To je prvi saf. A može insan stotinu dana, mjeseci, sedmica dolaziti da klanja u prvom safu, nikada se ne posela mi sa svojim imamom. Znam i za te slučajeve. Jer sam bio imam. Allah najbolje zna, mi ne ulazimo u nijete, u namjere i ne određujemo koliko je kome nešto ispravno. Ali u mom razumijevanju nije to nagrada prvog safa. Jer Ebu Bekir je ostvario tu vrijednost najboljeg ashaba zato što je bio s Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem onda kad možda niko od drugih nije mogao i htio da bude. I Ebu Bekir radijallahu anhu plači kada im je dozvoljeno da idu iz Mekke u Medinu hidžru da obavi.
I kaže Aisha radijallahu anha, kad je vidjela svog oca da plače zbog toga što su izun od Allaha dobili, kaže, nikada nisam vidjela čovjeka da je u prilici da izloži svoj život opasnosti, a da je sretan i radostan zbog toga. Većina bi se sklonila i pobjegla zato što moj život je u opasnosti. Ali on je sa Allahom zadovoljan iako me život u opasnosti. To je prvi saf. Tako se postiže velika nagrada, braću i sestre. I sad ovdje, to smo vidjeli u džamijama, općenito. To ima veze sa odgojem, braću i sestre, sa edebom. Nema to veze sa mezhebom, sa usmjerenjem. Ima veze sa edebom. A to se od malih nogu postiži. Onaj ko nije sjedio na koljenima ovdje zajedno da nam utrnu noge, pa da u mektebu slušamo svoga imama, pa da slušamo starije kad pričaju, poštovanje da izgradimo. Kako će on poštovati sutra svoga imama? Kako će on poštovati sutra svoga direktora, nadređenog šefa, nekoga? Ne govori ima o tome da moraš lijepo da se jediš, nego o poštovanju. To se, braću, od kuće uči. Odgoj se od kuće ponese. A onda ga džamija, Kur'an i sunnet samo nadogradi. A lako je kad se ima na nešto nakalemit. I zato dijete ide u mektep, zato dolazimo u džamiju. Da se ima ovo znanje na nešto nakalemit. Da ima neku osnovu koja će samo da bude potpora onome što čujemo ovdje. I zato to je važno, braće i sestre, stvar odgoj. Odgoj, preskakanje u džamijama. A što je sa preskakanjem, braće, izvan džamije? Svjedočili ste, siguran sam. I da nas Allah sačuva od toga. Braće i sestre, ima ljudi, muslimana, koji klanjaju 5 vakata namaza, koji su spremni da pod noge baci svoga brata ili sestru, same da bi do dunjaličkog nekog cilja došli. Ima ljudi, braćo i sestre. Ne da će jednog preskočiti, ne da će dvojicu razdvojiti. 10 ljudi će onda preskočiti da pogazi da bi do prolaznog komada dunjalka došao. Do pozicije stolce koju sa sobom umezar neće ponijeti. E zato se mi moramo odgajati u džamijama. Zato ove hadise čitamo. U džamiji, braću, ne razdvajam. I ne razdvajam i izvan džamiji. Šta na dunjalku vrijedi da izdaš svoga brata? Da mu radiš iza leđa? Ja ne mogu da razumijem kakvo je to srce onog insana koji gleda nekoga u lice i govori mu jednu priču, a iza leđa mu spletku neku priprema. Zamislite da takvi insana ima u našoj i takvi ljudi u džamije dolaze, braći i sestre. I takvi padaju pred gospodara i govore da Allah najveći. Da li je zaista Allah najveći u srcima takvih ljudi? Jer najvrednije što možeš donijeti na sudnji dan pred Allaha uzvišenog jeste, između ostalog, nakon vjere u Allaha i svijestu Allahu, i da si zaštitio čast svoga brata. Ko zaštiti čast svoga brata na dunjalku, Allah će zaštititi njegovo lice od vatri, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A braću i sestre, vi znate šta znači, i vi znate, svjedočite svi manje i više, na razne načine, u našem društvu, kako se preskače preko ljudskih života, preko dostojanstva ljudi u našem društvu. Nema veze, ne mora, on zaslužuje, ali ne, ja ću da budem tu. Nema, ja ne zaslužujem, ali ću ja da preskočim preko njih da ja dobijem tu. I na bilo koji način, ja ću doći do toga. Ne može muslimanka biti takav. On ima pravo da radi, on ima pravo da dobije na faku. Ima pravo da dobije ono što mu pripada. Ima pravo da se žali kad me je hak ugrožen. Ali nema pravo, braćo i sestre, da gazi preko ljudi koji mu nisu nikakvo zlo uradili. Nema to pravo. I zato znate ko su u stvari ljudi koji preskaču druge u našem društvu, koji traže štele, koji traže podršku i zaštitu u drugima, a ne u svojoj kompetenciji. Znate koji su to ljudi? Pa ljudi koji nemaju vrijednost u sebi. Ko traži štelu? Ko traži kraticu? Ko traži neko rješenje? Ko traži nešto da postigne na neki način koji je nečastan? Da preskoči brate i sestru? Ko braću i sestre? Oni koji nemaju vrijednost u sebi. Jer onaj koji ima vrijednost u sebi, prvo koji ima duhovnu i moralnu vrijednost, ne bi na to pristao. A nakon toga koji ima intelektualnu vrijednost, da zna to da radi, ne bi se ponizio pa da preskače drugi. Jer nemoj se izložiti situaciji da ti tvoja nafaka, da ti tvoja plata, da ti tvoja, čitav tvoj život, da se hraniš možda haramom. Jer nema perdi između suze mazluma i dove mazluma i Allaha Dželšanu. Jednog insana na vratu da insan nosi. Zbog zulma kojeg mu je uradio. Dunjalu da dobiješ ne vrijediti. Jer te možda baš suza tog mazluma i dova tog mazluma može do sudnjeg dana da prati. I zato, braćo i sestre, preskakanje u našem društvu, znate na šta mislim. Mi to mi moramo da mijenjamo.
da mi insistiramo ne na preskakanju, nego na redu. Koliko puta vam se desi, odete kod doktora, odete red u banci ili pošti. Negdje naravno postoji elektronski način praćenja. Ali evo, kod doktora vam se desilo nekoliko puta da moraš da ustaješ da kažeš izvinite gospođa, ali ne možete preko reda. Evo, neću ni ja preko reda. Ona je došla prije mene, neka uđe prije mene. A ljudi, bez imalo obzira, bez imalo razmišljanja, bez imalo osjećaja da će kod Allaha i zato odgovarati. A svi su bolesni. Svi čekaju doktora, svima se žuri. Najvažnije je da ja sebe zadovoljim. Najvažnije je da ja znam samo da ja svoj problem riješim. To što vi imate problema, mene to ne interesuje, ja vas preskačem. A zašto preskaču? Zato što se nisu odgajali u džamijama na koljenima. Zato što nisu ovaj hadis čitali. Da bi ti oprošteno bilo, nemoj da razdvajaš dvojicu. I zato ovdje hoću jedan savjet kao poruku ove halke. Molim vas, braćo i sestre, posebno mi ovdje u džamijama, mi koji slušamo ovo, mladi ljudi posebno, da bismo implementirali, primijenili ovaj hadis u našem društvu, da ne bismo preskakali drugi. Braćo, doživljavao sam to, svojim sam očima gledao, Allaha mi, to je takvo poniženje. To je takvo poniženje. Kad insan je spreman da preskače i da za sebe agituje na nedozvoljen način. To je takvo poniženje. To su najjadniji ljudi na dunjalku, braće i sestre. Koji nekome kome govore brate i sestro, radi iza leđa i na kraju mu zabiju nož u leđa. To je tako ponižavajuće, Allaha mi, gospodara mi moga. To je tako mi bude teško, ne zato što neko možda u tom trenutku samo dunjalka nekog dio izgubio priliku da radi ili mu se nanijela neka nepravda, to je jedna dimenzija. Nego mi je teško zbog stanja tih srca, tih ljudi. Pa zar može narod koji kleči pred nekim nego pred Allahom očekiva da ga Allah zaštiti od dušmana? Pa naša jedina nada u našoj domovini, braću i sestre, jeste da vjerujemo Allaha Đelešanu. To nam je jedina nada da se od dušmana spasimo. Da mi budemo kako treba, da mi budemo bir jedinstven na putu dobra. Da ne preskačemo jedni drugi. Jer zajednica slaba iznutra ne može se odbraniti od faktora izvana. Nemoguće, braću i sestre. A kad smo slabi? Slabi smo kada preskačemo bolje od nas da bismo mi dobili neki svoj interes, svoju neku kratkotrajnu želju ispunili. Između ostalog, a jedan od pokazatelja su ovi redovi u bankama, poštama, trgovinama i tako dalje. Sve mi to svaki dan prolazimo. Odgoj ovdje nam treba.